Pa mene kao plesačicu i kao autoricu i kao plesnog pedagoga i kao ono što me prvenstveno zanima je komunikacija. Na koji način je moguće kroz ples uspostaviti neki odnos sa samim sobom, sa svijetom, na koji način je moguće publiku uključiti da postane dio jer ja mislim da ples je neka stvar koja traži participaciju i da je doživljaj plesa kad participiramo u njemu ili kad smo pasivni promatrači drugčija. I onda i kad sam u situaciji da znači stvaram ples da ga neko gleda, želja mi je uvijek da i to da i gledatelj bude na neki način aktivni sudionik te predstave i kada se publika na neki suptilni način uvede i da predstava zapravo svoj konačni oblik dobije tek sa publikom. Pokušavam sa svojim tijelom raditi više na način da pokušavam vidjeti šta sve tu ima, nego toliko tijelo dovesti u nekakvu formu, tehniku, nešto dodati čeg nema ili raditi na nečem čeg nema. Za mene tu ima nešto što je strašno bitno, osjećam kao strašno bitno, još uvijek i time se zapravo pokušavam baviti u svojim predstavama. Nisam još uvijek sigurna da sam našla baš način na koji to do kraja mogu tu svoju fascinaciju podijeliti sa drugim ljudima, ali ona je tu. Ples kao neko sinestezijsko iskustvo zapravo. I kad sam radila ovu sad novu predstavu pa sam čula isto komentare od nekih ljudi koji su gledali pa su rekli da ima nešto taktilno u predstavama mojim, što je, nema ništa, mislim nema taktilno u smislu da ima stvarno taktilnog iskustva, nego je kroz to kinestetičko iskustvo čovjek dobi i nešto što se kaže, nešto što opiše kao taktilno iskustvo, ali baš zato što ja mislim da je ples toliko kompleksno iskustvo i zapravo je to ono što mene zanima, dalje to istraživati i vidjeti na koje načine se ples komunicira i što se ples potencijalno može komunicirati. Zanima me ta sinergija nekih umjetničkih osobnosti i izraza koja se dogodi na nekom projektu. Znači, ja sebe ne doživljavam toliko koreografa. Naravno, koreografiram i razmišljam koreografski kad radim predstavu, ali ono što me više interesira je okupiti ljude koji onda svaki daju dio sebe u taj proces i taj neki moment iznenađenja koji se dogodi kad se skupe zajedničke nekakve ideje, propozicije, energije. Dosta rano sam ja bila ušla u neku vrstu koautorskog projekta sa kiparom Denitrikovom. Najprije u obliku dueta, onda je to preraslo u trio, dakle sa jednom glazbenicom još, pa u kvintet gdje nas je bilo dvoje plesača, dvoje glazbenika. Znači, to su sve bili projekti gdje sam znači, već počinjala na taj način uopće promišljati i raditi, znači da ljudi sa različitim iskustvima i ljudi koji imaju, dakle, čak i različiti neki alat uopće kojim rade tak, ali se okupe u jednom projektu i znači zajednički stvari. Introspekcija su inicijativa za razvoj
i afirmaciju improvizacije. Kod nas koja je pokrenuta pred 5 godina, Sonja Pregradiva, Haladnik i ja smo inicijatorice u suradnji sa Centrom za kulturu i informacije Maksimir. Ono što meni u improvizaciji, koliko god je to jako teška forma, čini se možda da može svaki improvizirati, da to može biti bilo što. S druge strane, improvizirati pored publikom je jako teško i zahtijeva jako puno vještina i često može biti čak i jako iskusnim izvođačima, plesačima neugodna situacija dosta ili teška. S druge strane, meni je to još jedan od načina da se čini kao jedan od načina da publika postane dio kreacije, jer se stvar događa u trenutku, samo tad. I ljudi na neki drugačiji način, kad svjedoče tome, čak i ako se radi o neuspjehu ili o uspjehu, se na drugačiji način osjećaju uključenima. To je meni recimo jedna lijepa stvar oko introspekcije. Publika introspekcija je različita malo od publike, recimo drugih plesnih predstava i čini mi se da ima ljudi koji jednostavno vole to doći vidjeti, vole biti dio toga. Tako da mi se čini da se kroz to stvaraju neke stvari koje su vrijedne za našu scenu i zanimljive. Konkretno predstavimo Verenje. Ono što mi je bilo kao nekako polazište je bila jedna knjiga koja govori o funkcioniranju mozga i emocijama i na koji način se emocije manifestiraju u tijelu. Iz teksta, zapravo iz tog opisa što emocija radi u tijelu, smo mi izvukli nekakve upute za pokret. Što je onda stvorilo neki ples koji nije bila ilustracija tog teksta, nego, to je, mislim, barem mi je to bila želja, da se stvori neki novi jezik koji otvara neka nova značenja. Što se našeg međusobnog odnosa tiče i odnosa sa zvukom, sa glazbenikom, dakle i sa zvukom, s jedne strane postoji pokret koji nosi neku informaciju, na to ako se doda zvuk, čitanje tog pokreta postane drukčije. Ako se zvuk promijeni, pokret ostane isti. Čitanje istog pokreta zato što zvuk drukčiji postaje drugačiji ili zato što dođe još jedan plesač. Znači, na koji način svi elementi, odnosno elementi isto tako utječu jedan na drugoga ili daju drugačije čitanje jedan drugom. Uzet predložak koji je, koliko god je riječ o poeziji koja je nešto apstraktnija forma recimo, ali je svejedno konkretna. Riječ je kao takva jako konkretna, nositelj je nekog konkretnog značenja i kad god se postavi, mislim po mom nekom iskustvu, dakle gledatelj kad dobi pored pokreta riječ, odmah riječ da značenje pokretu. I to mi se činilo kao nekakav izazov baš na koji način je moguće spojiti ta dva medija. Tu, osim što sam se bavila odnosom poezije i pokreta, tu su još dva elementa koja su jednakopravna. To je glazba i likovni moment, likovni element, likovna instalacija koju je također Martina Mezak radila, s kojom sam i u Moverenju radila. Dakle, ona je napravila svjetlosnu instalaciju koja, ja sam zapravo htjela i nekako čini mi se da po doživljaju ljudi da sam to i uspjela, da je svaki od tih elemenata samostalno funkcionira.
koristiti poeziju i da li je moguće plesom dati neko novo značenje tome. Znači ne ići u interpretaciju, ne sužavati značenje i reći to je poezija o tome ili to je neko dati čitanje toj poeziji, jer tu nisam vidjela smisao, nego da li je moguće da ples otvori da neko novo značenje. Ali ja mislim da je čitanje i osjećanje plesa jako specifično i kompleksno i mislim da je uopće taj osjet tijela jako na neki način zapostavljen, stvarno da je u našoj opće nekom civilizaciji. Tako da mislim da puno ljudi im se čini ili možda zbilja nemaju neki ključ po kome ili si ne dopuštaju, nego upravo preko nečeg drugog pokušavaju razumjeti ples. Kroz programsku knjižicu, kroz priču, kroz glazbu, uvijek da treba nešto drugo.